Tužioce koji su podigli optužnicu protiv predsjednika Milorada Dodika i direktora službenog glasnika Miloša Lukića, Visoki sudski tužilački savjet treba da pozove na odgovornost, ali i da utvrdi ima li u njihovim postupcima elemenata političkog djelovanja. To je stav pravnika u Srpskoj. A to što je sud Bosne i Hercegovine optužnicu vratio tužilaštvu zbog nepreciznosti i šturog obrazloženja i danas ocjenjuju, samo je dokaz da je pisana na brzinu i po naređenju stranih ambasada. Bez suštine i pravne težine. Tako pravnici vide optužnicu protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića, s obzirom da u njoj, kako ističu, nema glavnih formalno-pravnih elemenata. Zato ih i ne čudi što je sud BiH optužnicu vratio tužilaštvu na doradu. Istovremeno, manjkavost optužnice dokazuje da je nastala u brzini pod pritiskom federalnih političkih struktura i stranih ambasada, kaže to pravnik i delegat u Domu naroda parlamenta BiH Sredoje Nović. Traži da glavni tužilac pokrene pitanje odgovornosti zbog eventualnog političkog rada tužilaca. Visoko sudsko i tužilačko vijeće da hitno reaguje i da ne da istraže kako su novinari došli do te informacije, da li ona dan prije ili 10 kasnije objavljena, već naprosto kako činjenično stanje nije navedeno da bi optužnica ostala na snazi. A ključne stvari u optužnici su izostavljene. Koje krivično djelo je učinjeno, kada i kako, i kakva je međusobna veza onoga za što se Dodik i Lukić terete. Sud je dao jasno i do znanja da ono što je opisano u činjeničnom opisu optužnice ne čini biće krivičnog djela koje se optuženom je stavljeno na teret, tako da iskreno ne znam i na koji način će i da li uopšte moguće da se dopuni ova optužnica i da li će sud, ukoliko i dođe dopunjen, da li će i tako dopunjenu potvrditi. Mislim da je sudsko vijeće bilo potpuno svjesno da je trebalo tu optužnicu odbiti jer ona nije sadržavala ni jedan element koji ukazuje da postoji krivično djelo koje se u njoj navodi za gospodina Dodika i gospodina Lukića. I Beogradska advokatska kancelarija Radić reagovala je na pravnu nesigurnost koju pravosuđe i OHR kreiraju u BiH. Od njemačkog Bundeskabineta zatražili su da opozove odluku o kandidovanju Kristijana Šmita za visokog predstavnika. Dopis su uputili i svim državnim institucijama Njemačke. Takvim odlukama, suprotnim Dejtonskom sporazumu i obavezujućim međunarodnim konvencijama, Šmit je izazvao pravni haos i ozbiljne probleme u funkcionisanju BiH i ostvarivanju prava Republike Srpske. Polazeći od pretpostavke da to nije cilj Njemačke, predlažemo Bundeskabinetu da opozovu odluku o kandidovanju Šmita za visokog predstavnika UN-a za BiH. Do petka 25. avgusta rok je za tužilaštvo BiH da sudu BiH vrati uređenu drugu verziju optužnice. Tada bi prema procjenama pravnika moglo biti poznato i da li je BiH pravosuđe doživjelo potpuni profesionalni krah.